Sunce u Škorpiji učinit će da preuzmete glavnu ulogu u svojoj porodici, kako biste ih poveli ka blagostanju. Tokom ovog perioda mnogo ćete komunicirati sa svojim partnerom. Bićete veoma fokusirani na poboljšanje ugleda svoje porodice. Moguće je da ćete ulagati zajednički na ime svog partnera. Govorit ćete vrlo odlučno, ali pokušajte da izbegnete svađe kod kuće. Vaš ton može delovati dominantno, što neki članovi porodice neće tolerisati. Partner može imati problem sa egom, a vi nećete biti spremni da to rešavate. Postoji mogućnost da se uključite u porodični biznis tokom ovog perioda, a bit ćete u prilici da komunicirate sa strancima i da ih ubedite u svoje ideje. Vaš stil komunikacije i govor tela bit će vrlo ubedljivi i dinamični. Uživaćete u začinjenoj hrani, ali ćete se truditi da se držite zdrave ishrane, u čemu će vas partner snažno podržavati.